najviše što bi zemlje Evropske unije mogle da učine za zemlje koje bi želele da pristupe Evropskoj uniji za kandidate i moguće kandidate na jugoistoku Evrope, jeste da im pruže ekonomske podsticaje. Jer ono što je u najvećoj meri pokvarilo političku situaciju u tom regionu je pogoršanje ekonomskih prilika u Evropi. Oko 65% trgovine svake od pojedinačnih zemalja, znači i Makedonije, i Srbije, i svih drugih u tom regionu, je sa Evropskom unijom. Direktne investicije spojene su iz Evropske unije, bankarski sistem je velikim delom pod kontrolom Evropske unije. Kroz sve te tri pologe, trgovinu, investicije, bankarski sistem, kriza u Evropskoj uniji se prelila i na region. Zato zemlje tog celog regiona mogu da se nadaju, ili treba da se nadaju, ili žele da se nadaju, da će doći do ekonomskog boljitka u Evropskoj uniji, što će i njima koristiti. U ovom trenutku to ne može da se očekuje. Zato ono što bi Evropska unija da bi povratila, kao što ste vi rekli, verodostojnost u regionu, što bi morala da učini, jeste da smisli ekonomske podsticaje regionu. U ovom trenutku Evropska komisija koja proizvodi te izveštaje godišnje je došla na ideju da pokuša da u većoj meri ima uticaj na ekonomsku politiku koju vode te pojedinačne zemlje. I zato će posebno razgovarati sa premijerima svih tih zemalja, nastojeći da ih podstaknu da vodu tako odgovornu ekonomsku politiku koja će sprečiti pre svega dalje zaduživanje tih zemalja i dalje pogoršanje njihovih spoljno-finansijskih prilika. Tu vidite da je možda najveća briga Evropske komisije da se na području bivše Jugoslavije ne ponovi grčka sudbina. Naime, da sve te zemlje zapadnu u takve dugove iz kojih ne mogu da izađu na drugi način, sem da neko spolja, u ovom slučaju Evropska komisija, preuzima te dugove. Treba imati u vidu da kad se Jugoslavija raspala, da je spoljni dug svih tog regiona iznosi oko 23 milijarde američkih dolara. A sada zemlje bivše Jugoslavije, uključujući i Sloveniju, duguju oko 90 milijardi evra. Znači, došlo je do jednog drastičnog pogoršanja spoljno-finansijskih prilika, a izgledi, kao što sam vam malo prije rekao, da se to promene nisu dobri. Tu je najveći izazov Evropske komisije. U onom trenutku, kada bi se povratio utisak da je Evropska unija lokomotiva privrednog rasta u regionu, onda mislim da bi i predsjednici vlada, političke klase, bile spremnije da poštuju do kraja kriterijum iz Kopenhagena, znači ljudska prava, demokratiju i sve to. Dokle god stiču utisak da u političkoj komunikaciji sa Evropskom komisijom ne stiču pozitivne poene kod kuće u većoj meri, dotle će se nastaviti ova politika sve većeg ignorisanja ovoga što stiže iz Brisela. Kako možemo protumačiti ono što se desilo na Berlinskoj konferenciji? Da li je to najava za neki konkretniji angažman Nemačke pre svega kao organizatora te konferencije, a zatim i ostalih zemlja članica u Evropskoj uniji? Da li se može očekivati njihov veći angažman u smislu podsticaja tog reformskog procesa da bi se sprečilo ovo demokratsko nazadovanje i paralelno omogućavanje nekakvog ekonomskog razvoja koji Sama činjenica da je vlada u Berlinu sazvala takvu konferenciju koja se nikad pre toga nije dogodila je pokazatelj da nemačka vlada želi da se više angažuje nego ranije. I bez obzira kakve bile neposredne posljedice te konferencije, Nemačka je na neki način preuzela moralnu obavezu da taj proces i dalje podstiče, gura, da ne dozvoli da ta konferencija bude nešto što se nam dogodilo pa nikad više. Naredne godine treba tako nešto da se dogodi u Beču, pa onda one godine tamo u Rimu. To treba da bude jedna vrsta političkog podsticaja procesu proširenja. Zašto se vlada u Berlinu odlučila na takav korak? Mislim, ponovo, pre svega, zato što je spoznala da ekonomski region ne napreduje, već nazaduje i da u pogoršanim ekonomskim prilikama i politička situacija se pogoršava. A u celoj Evropi imamo situaciju da se zbog konfrontacije Zapada sa Rusijom, da smo ponovo zapali u neko, nadam se, mini ledeno doba i onda raste bojazan na Zapadu da bi možda neke od zemalja jugoistočne Evrope pokušale da traže bliže političke kontakte, pa možda i savez sa Rusijom, sa Turskom, sa Kinom, znači sa tim eksternim činiocima
na području koje Evropska komisija, Evropska unija želi da doživi kao svoje područje gde će ona doneti taj mir koji će urediti i regulisati za budućnost. Mislim da je to, zajedno sa ekonomskom situacijom, bio osnovni motiv zbog čega je se dogodila ta konferencija u Berlinu, a mora se i otvoreno reći, među zemljama Evropske unije imamo situaciju da u Velikoj Britaniji se vodi rasprava o izlasku iz Evropske unije, znači London ne može da ima nekog posebnog uticaja u regionu, Francuska je u vrlo ozbiljnim ekonomskim neprilikama, a Italija, novi premijer Renzi, ne uspeva još da taj zamajac koji je dobio na izborima da pretvori u neku evropsku veću inicijativu. Preostala je zapravo u ovom trenutku jedino Nemačka koja ima još nekog sopstvenog legitimiteta kao ekonomska i kao politički činilac u Evropi.